Predstavnici gradskog rukovodstva nastavljaju sa aktivnostima u oblasti održavanja zgrada i unapređenju stambenog fonda u cilju boljeg sprovođenja zakona o stanovanju i održavanju zgrada koje su započete krajem prošle godine na inicijativu gradonačelnika Loznice Vitoja Petrovića. U prethodnom periodu urađen je nacrt odluke koji je predstavljen u javnosti. Održano je više sastanaka sa profesionalnim i upravnicima iz redova stanara, a nakon toga dve radne grupe koje je formirao gradonačelnik izašle su na teren i obišle većinu zgrada u našem gradu i tom prilikom čule sugestije naših građana, rekao je gradski menadžer Dejan Stalović. Pred nama se nalazi tekst 4 javna konkursa koji je usmeren na investiciono održavanje i unapređenje svojstava zgrada, pre svega na fasadne zidove, na krovove, instalacije i uređaje i opremu. Ovi konkursi se u nekoliko razlikuju, ja ću objasniti karakteristike svakog od ovih konkursa. Kada je reč o javnom konkursu za, u stvari, još postoje određene sličnosti u smislu ko može da učestvuje i način na koji se podnose prijave. Pre svega, imajući u vidu širinu odluke i mogućnost da na različite načine sprovodimo ovaj konkurs, donešena je odluka da na ovom konkursu mogu da učestvuju ovaj put, znači u ovoj godini, samo stambene zgrade i poslovno stambene zgrade. Znači zgrade javne namene, kao što su recimo muzeji, zadužbine ili striktno i samostalne poslovne zgrade, ovog puta do kraja ove godine ne mogu učestvovati. Učesnici se nalaze u takozvanoj urbanističkoj zoni Loznica, prva zona koja je definisana odlukom, a da pojasnim građanima, znači reč je o centralnim delovima naše grada, obuhvat od ulice Georgija Jakšića, centar, širi deo grada i uključujemo i Lagator u tu prvu zonu. Sve ovo ima i na našem sajtu, a bit će objavljeno i u štampanim medijima. Kao što sam rekao, znači četiri različita konkursa. Kada je reč o konkursu za fasade, osnovni elementi tog konkursa su da je izdvojeno 30 miliona dinara sa PDV-om, da je učešće grada do 70% i trajanje konkursa je 20 dana. Ova ostala tri konkursa za uređaje i opremu, instalacije i krovove su jako slična, izdvojeno je 3 puta po 3,5 miliona sa PDV-om, učešće jedinice lokalne samuprave, to je grada Loznice, je do 50% i rok trajanja konkursa je 10 dana. Kada je reč o dokumentaciji koju oni zainteresovani treba da podnesu, potrudili smo se zaista da budemo zaista široki u smislu da tražimo samo neophodnu dokumentaciju da bi i na taj način pomogli svim zainteresovanim da konkurišu. Pre svega to je prepis lista nepokretnosti, izjava upravnika stambene zajednice od kada je zgrada upotrebi, rešenje o registraciji stambene zajednice, zatim odluka Skupštine stambene zajednice o podnošenju prijave, određena tehnička dokumentacija, znači ako je reč o fasadama, svakako je potrebno priložiti predmer i predračun radova i ono što je izuzetno važno, svakako je odluka stambene zajednice kojom stambena zajednica nama daje informaciju u kom procentu je spremna stambena zajednica da učestvuje, zato što je to izuzetno važno za bodovanje. Tu se još nalaze dve izjave, izjava upravnika stambene zajednice o tome da li su ranije koristili ili nisu koristili sredstva i izjava o prihvatanju, to jest o saglasnosti eventualnih dodatnih troškova. Znači sve su ovo izjave koje se mogu veoma brzo i donose se na skupštinama stanara, tako da očekujemo da što se tiče dokumentacije nećemo imati, da kažem, većih problema. Naravno, ako bude nešto nedostajalo, mi ćemo u dogovoru sa upravnicima dogovoriti se da oni to prikupe što nedostaje i da nama dostave. Prijave se podnose u zatvorenoj koverti na adresu Gradska uprava grada Loznice sa odgovarajućom naznakom konkursa. Mislim da je veoma važno da istaknemo i činjenicu kako ćemo bodovati sve prispele prijave i tu osjećam potrebu da kažem da smo se u svemu, kada smo donosili ove tekstove javnih konkursa, držali odluke o bespovratnom sufinansiranju investicionog održavanja i terminološki i na svaki ostali način, znači odluku koju je donela Skupština, naslanjamo se na nju. Znači tu ćemo gledati razne ciljeve koji su postižu od obima zadovoljavanja javnog interesa, zatim od toga gde se nalazi stambena zgrada,
od toga da li i kolikom procentu se sufinansira iz drugih izvora i naravno izuzetno važno, to je stepen oštećenja objekta, svakako će zgrade koje, novije zgrade imati manji broj recimo poena u odnosu na starije zgrade koje imaju veća oštećenja, jer je time smanjena i upotrebna vrednost objekta, a postoji opasnost po život i zdravlje ljudi, kao što sam i rekao. Naravno, odlukom i ovim javnim konkursom predviđene su i slučajevi da ako određene prijave budu imale isti broj poena, kako i na koji način se vrši razlika i koje prijave će imati prednost. I nakon toga dolazimo i do postupka odlučivanja, utvrđeni su rokovi da nakon isteka roka za prijavu komisija seda, u određenim rokovima ona donosi rang listu koju objavljuje, na nju je moguće uložiti žalbu. Nakon isteka roka za žalbu utvrđuje se konačna, komisija odlučuje po žalbama, utvrđuje se predlog konačne rang liste koju donosi gradsko veće i objavljuje. Nakon toga se potpisuje ugovor sa zainteresovanim stranama, to je sa stambenom zajednicom, i takođe ima jedna važna odredba koja kaže da ako zainteresovano lice, to je stambena zajednica, u roku od 5 dana ne pristupi potpisivanju ugovora, mi ćemo smatrati da su oni odustali. Ugovorom će se odrediti međusobna prava, obaveze, odgovornosti, predmet ugovora, rok u kojem se projekat realizuje, stručni nadzor, iznos sredstava i način obezbeđenja i prenos sredstava. Ovakve aktivnosti planiraju se i narednih godina, rekao je Stalović. Odluka grada je da ovaj pilot projekat, kako ga nazivaju, bude realizovan u prvoj zoni grada, a narednih godina pravo da na konkursu učestvuju imaće stanari iz ostalih gradskih zona.